Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Ja sam Adi Stucaković, a ovo je još jedno izdanje emisije Tahavijska akida. Družimo se sa jednim od najpoznatijih dijela iz oblasti islamskog vjerovanja, dijelom imama Tahavije koje nosi po njemu i ime. Poslanica Tahavijeva poslanica o islamskom vjerovanju. U prethodni nekoliko predavanja ušli smo i još uvijek se nalazimo u poglavlju o Allahovoj jednoći, odnosno Teuhidu, a naš gost, predavač, je profesor, magister islamske nauke Elvedin Husein Bašić. Profesore, eselamu alaikum i dobro nam došlo. Aleikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Evo, nakon što smo u prethodnom predavanju se upoznali sa najvećim Allahovim imenima, odnosno šta ona znače, El Hayyu El Qayyum, šta je to što nas čeka u narednom dijelu knjige, odnosno šta je to što ima Tahavi dalje zabilježio? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kao što rekoste u najavi, govorimo o Allahovoj dželešanoj jednoći. Svo znanje koje su Božji poslanici donijeli i o čemu su Božji poslanici govorili, kažu naši učenjaci, možemo ga svrstati u tri nekakve cjeline. Prva cjelina je znanje o Allahu dželešanohu, jer su Božji poslanici imali za cilj da ljude i stvorenje upoznaju sa stvoriteljem. To je bila okosnica, osnova njihove misije. Drugo, da ih upoznaju sa pravim putem koji vodi ka gospodaru svjetova, a to je ovaj din, to je islam. I treće, da ih upoznaju sa završetkom, šta čeka ljude, kako ovaj svijet treba praktično da završi. I zbog toga u Kur'anu ove tri stvari su mnogo, mnogo zastupljene skoro u svim surama. Čak cijele sure su posvećene pojedinim tim cjelinama. I zbog toga mi ovdje kada govorimo o ovim dijelovima o kojima nas imam Tahavi uči kako muslimani vjeruju u Allaha dželešanu, mi u stvari govorimo i o svim ranijim poslanicima. Jer vjera u Allaha dželešanu bila je zajednička svima. Jeste to ono što smo spominjali? Jeste. Samo se vjerozakon mijenjao. Mijenjao se vjerozakon. Vjerovanje, čak i osnove šerijeta, osnove propisa su bile iste i slične. Zbog toga naša ulema kaže, zašto se u Kur'anu toliko spominje Musa a.s. i propisi njegovog šerijata Tevrata? Zbog sličnosti sa temeljima i temeljnim propisima Kur'ana. Velika, ogromna sličnost. Zbog toga se često to ponavlja i upoređuje i spominje u tolikoj mjeri. I mi kada ovdje govorimo o tome, zaista imamo jedno vrlo, vrlo bitno pitanje, vrlo bitnu stvar, a to je kako to muslimani vjeruju u Allaha dželešanu? Znači, svi ljudi vjeruju u Boga kao pojam, kao nešto što postoji. Ali kako vjerovati u Boga? To je pravo pitanje. Jer Kur'an u stvari i Božji poslanici su naš došli da nauči vjerovati u Boga trebate ovako. Pa to podrazumijeva, naučili su nas da vjerovati u Boga znači neka ubjeđenja. Pa su nas naučili da vjerovati u Boga znači nešto i izgovoriti, potvrditi jezikom, riječima. Ali su nas naučili da vjerovati u Boga također znači potvrditi neke stvari djelima, svoje vjerovanje potvrditi djelima. Prema tome, kad ljudi kažu vjerujemo da Bog postoji, vjerujemo u Boga, to ne bi trebalo i ne bi smjelo da ostane plastično onako, bez ikakvog značenja, bez ikakvih... Naprotiv, mi imamo, kao što smo vidjeli i do sad i vidjet ćemo i od sad, da vjerovanje u Allaha dželešanu, vjerovanje u Boga koji postoji, koji se stvara, koji održava, koji je samoopstojeći, koji je neovisan, kome niko nije potreban, koji je samilostan i stvorio je stvorenje iz milosti sa određenim ciljem,
da to podrazumijeva neke stvari. Da mi imamo obaveze, Allah Dželešanu ima prava kod svojih stvorenja. I naravno, na neke stvari se uzvišeni stvoritelj svoje blagodati obavezao da će stvorenjima dati i neće ih kazniti ako budu ispunili svoj dio. Zbog toga u Kur'anu, kada počinje Allah Dželešanu da govori u Kur'anu kako je poredan ovako redosledom danas koji mi imamo, počinje da govori o vjernicima, pa o nevjernicima, pa o licemjerima koji su između i tako dalje. A onda se obraća sljedbenicima ranijih objava, konkretno sljedbenicima Musaove objave. Pa kaže im, ja ben Israil. Tako, pa kaže, aufu bi ahdi, ufi bi ahdiku. Pa kaže njima, podsjeća ih u Israilovi potomci, Israil je bio Jakub, ali sa nam Boži poslanik. Poziva ih tim imenom da se sjeti njegovog puta, budi u njima emocije, jer je prošlo dosta vijekova od Jakubove smrti, alejhiselam, ali pozivom, tim pozivom budi u njima tu emociju i budi u njima obavezu prema svom pretku koji je bio Božji poslanik, cijenjeni, kao što Lešanu kaže, vo innehu ledu ilmin, zaista je on imao veliko znanje, to jest Jakub. Kaže mu, aufu bi ahdi, ispunite što ste meni obećali, ufi bi ahdikom, a ja ću ispuniti što sam vama obećao. To je suština. I mi smo u tom nekom nizu. Dobro je da uvijek napravimo ovaj kratki osvrt, jedan kratki uvod, da bismo se, da kažemo, na bolji način pripremili za ono što... Tako je, jer mi hoćemo da znamo o čemu u stvari govorimo svaki put. I došli smo do toga da smo govorili prošli put o Allahovom Dželešanu životu koji je od uvijek i za uvijek i njegovom uzvišenom imenu El-Hayy i imamo i njegovo ime El-Qayyum. El-Hayyu El-Qayyum spominje se u Kur'anu na tri mjesta zajedno. Svaki puta zajedno. Tako je. Jedno od to su Allahova imena koja sadržavaju sva druga ostala imena i sve druge Allahove osobine, sifate, zbog toga što prvo ime El-Hayy, živi, vječni, podrazumijeva sva savršenstva bića, svojstva koja su savršena, koja su bez početka i bez kraja. A El-Qayyum podrazumijeva sva Allahova svojstva koja podrazumijevaju djelo i brigu o stvorenjima, održavanje stvorenja, jer to znači da je on neovisan, samoopstojeći i da održava sve drugo što je stvoreno. Al-Qayyum. A onda nas Imam Tahavi u sljedećoj rečenci kaže Khalikun bila hađa, razikun bila me'une. Što znači, mi vjerujemo muslimani da je Allah stvoritelj, ali bez potrebe za stvorenjima. I da je obskrbitelj bez teškoće za obskrbu. To je naše vjerovanje. Halikun bila hađa. Stvoritelj. I to je Allahova osobina koja je od uvijek i za uvijek da stvara. I mi ovdje moramo onako otprilike pojasniti, postoji određena zabuna. Da li je dozvoljeno za ljude reći da su stvoritelji? Prvo što tu moramo imati na umu, kad kažemo za ljude da su stvoritelji, da ljudi u stvari koristi taj izraz za pojem koji označava uobličavanje nečega što već postoji. Znači, šta ljudi u stvari rade? Ono što već postoji u prirodi uobliče, pretvore u drugu materiju i koriste ga za svoje svrhe. Ali da ljudi ili bilo ko drugi može nešto stvoriti što ne postoji iz ničega, to ne. To je svojstvo Allaha Dželešanu. Isključivo. Da. Tu je razlika. Tu je razlika između toga. Stvoritelj kada kažemo u kontekstu ljudi, jasne, i stvoritelj kada, znači, kažemo u kontekstu ljudi. Stvoritelj, to jest onaj koji stvara iz ničega. Apsolutno. I to je, i kaže budi i ono nastane. Kun fe je kun. Kao što stoji u Kur'anu. Halikun bila hađa. Stvara bez potrebe. Znači, Allahu Dželešanu nisu
potrebna stvorenja. Nema potrebu za njima, ali ih stvara iz svoje mudrosti, iz svoje milosti, iz svoje dobrote i sve što je stvorio od najmanjeg stvorenja do najvećeg opskrbio je svime što mu je potrebno za život. Najmanje stvorenje koje možemo da zamislimo ili najveće stvorenje koje možemo da zamislimo, kada ga je stvorio, stvorio mu je sve što je potrebno za njegov život. Što ukazuje na savršenstvo. Zato Musa alejhis selam kada je došao faraonu i kada je počeo sa njim raspravu o stvoritelju Allahu dželešanu, ko je Musa, Bog i tako dalje, između ostalog iskoristio je i ovaj dokaz da bi faraonu ukazao ko je u stvari pravi Bog. I zato Musa alejhis selam između ostalog rekao: الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Moj Bog je onaj koji je svemu što je stvorio dao oblik i nadahnuo ga kako da se koristi tim. Subhanallah, imamo stvorenja, nemaju noge, puze po zemlji, ali jedu i piju i hrane se i preživljavaju. Imamo stvorenja koja lete. Imamo stvorenja koja hodaju, stvorenja koja žive u vodi, stvorenja koja žive u dubinama zemlje, stvorenja koja žive u tamama, u vodi. Sve njih uzvišeni Allah Đelešanu je opskrbio. Kada je Allah Đelešanu govorio o morima, o tim dubinama, spominjao je tame morskih dubina prije nego što su ljudi mogli da zamisle da je dole ne vidi se ništa. I onda u suri Nur Allah Đelešanu između ostalo kaže: وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورًا. A kome Allah ne dadne svjetlo od tih stvorenja, oni nema svjetla. Danas ljudi posle 1000 godina i više, skoro 1500 godina, otkrivaju u stvari da stvorenja koja žive na tim tamnim dubinama, sva su opremljena određenim svjetlom. Danas ih možemo uslikati. Nema svjetla, sunce ne dopire tu. Ali one su samo svjetleći ribe, recimo, morska stvorenja i ostalo. Allah je to spomenuo prije 1400. Spominje se da je jedan čovjek naišao pored gusjenice i tamo se počela otvarati. I on je vidio kako onaj leptir koji izlazi iz gusjenice, pretvara se u leptira i rađa se. Kako se muči dok izlazi iz one opne koja je. I stvarno se muči. I onda se smiluje tom leptiriću, otvori, pomogne mu. A ovi drugi koji su bili tu izađu na prirodan način kako je to Allah dželešanu stvorio. I šta se desilo? Leptir kome je ovaj otvorio gusjenicu nikada nije poletio. A ovi drugi koji su izašli prirodno, svi su poletjeli. U stvari, taj način izlaska iz te opne davao je snagu leptiru da bi mogao da poleti kad dođe vrijeme. Iako je bilo naporno, u stvari bilo korisno za to. Subhanallah. Prije nekoliko godina u Kini, otprilike, u nekim tamo njihovim dijelovima, imali su problem najezde skakavaca i ovoga i onoga. Ali šta se desilo? Desilo su da su prije toga došle ptice i oni su na neki način avionima trovali ptice. Kad su oni ptice otrovali, posle toga najezda skakavaca bila je takva da jednostavno nisu ostavili ništa. Jer Allah Dželešanu stvara sve što je potrebno ljudima i svim drugim stvorenjima po svojoj mudrosti. Iako mi često tu ne možemo dokučiti šta je... Ne možemo dokučiti mudrost skroz. Evo recimo jedan od primjera koje navode naši učenjaci kada je u pitanju potrebe čovjeka za zdravim namirnicama i ostalim. Ma kažu da je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme bio da nije birao hranu nešto posebno, nego je jeo ono što je bilo pristiglo u to vrijeme od plodova, od mesa ili bilo što. Znači ono što je bilo i to je... To doba godine što bi bilo. Jest. Što prispije, to je koristio. Posle mnogo stotina godina,
dolaze ljudi i proučavaju hadise u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Ma anzalallahu min da'in illa wa anzala ma'ahu shifaa", au kema qala sallallahu alimehu men amile, alime džahilehu men džahile. Nijednu bolest Allah ne spusti na zemlju da za nju nije dao lijek na zemlju. Sazna za to ko sazna, ne zna za to ko ne zna, kaže poslanik. Ali uglavnom ona je spuštena. Za svaku bolest. Ne ima bolesti na zemlji da za nju ne bude spušten lijek. Učenjaci kažu da najbolji lijek za čovjeka, najviše što koristi čovjek, u stvari je da koristi plodove godišnjeg doba koje trenutno dolazi. Zašto? Zato što je Allah Dželešanu za to podneblje u tim plodovima dao sve što je potrebno za otpornost organizma i tijela u tim biljkama koje niču na tom području. I kad ih koristimo u normalnoj količini, raznovrsno, u oblicima koji su jestivi za čovjeka, prirodno stičemo imunitete na sve ostalo. I zato Allahu poslanik ga sam upravo tako uradio. Jeste. Evo recimo ovoliki procenat alergija, postali smo alergični praktično na sve problemi, djeca, ovo ono. Upravo se to desilo kad smo taj dio propustili. Ljudi dok su živjeli do prije 50 godina s onim što je stiglo iz zemlje, od plodova, od voća, povrća i ostalog, nisu uopšte znali za alergije i za te neke stvari. Vrlo rijetko je bilo da je neko tako. Danas, kad je to zapostavljeno, taj dio, mi imamo probleme koje imamo. A uzvišeni stvoritelj, u svakom smislu, kako ovdje kaže, halikun, stvoritelj, bez potrebe i obskrbitelj bez teškoće. Allahove riznice, samo on zna i on daje svojim robovima onoliko koliko im je potrebno i da održava ih u životu i za sve što im je potrebno, i život, i zdravlje, i sve što je vezano za život stvorenja. Uzvišeni Allah Dželešanu ovo značenje spominje u dosta mjesta u Kur'anu. Pa kaže uzvišeni Allah Dželešanu: "Vama halaktul džinne wal insa illa li abudun", i džinove i ljude stvorio sam samo da bi mi ibadet činili, da bi mi robovali. "Ma uridu minhum min rizq, wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin", ne želim od njih obskrbu niti da oni mene hrani. Allah Dželešanu je obskrbitelj neizmirni, koji je neizmjerno snažan. Znači ovdje vidi kako se spominje rizk i obožavanje, rizk i ibadet. Možda to u kontekstu onoga kako ljudi nerijetko znaju spomenuti da eventualno zauzetost ibadetom može, da kažemo, poremetiti ovu sliku na faki, odnosno onoga što će čovjek priušiti sebe. Ali Allah Dželešanu, kao što ste spomenuli... Ne samo tu, nego interesantno je na skoro svim mjestima u Kur'anu kad se spominje ibadet, spominje se rizk i obskrba i Allahovo gospodarstvo nad ljudima. Jer Allah Dželešanu je u stvari... Mi ljudi imamo jedan problem, ali to je problem kod nas kojeg treba da se riješimo. A to je da ne možemo da povežemo Allahovo stvaranje i kader sa njegovim šerijatom. A šta se u stvari dešava? Onaj koji je stvorio sve, koji je odredio kader i odredbu svemu, on je u stvari propisao šerijat. I zbog toga, kada se to poklopi, iman u Allaha Dželešanu, u njegov kader, i poklopi se uzimanje i rad po šerijetu, to je dobitna kombinacija. Tad je čovjek sretan na pojedinačnom planu i na civilizacijskom i na grupnom, kako hoćeš. Ali kad se to dvoje ne podudari, kada čovjek zastrani po pitanju prihvatanja šerijeta, tad dolazi do sukoba u čovjekovoj stvarnosti. Navešću ti nekoliko primjera. Evo recimo primjer obskrbe koji si ti naveo. Znači, Allah Dželešanu je stvorio nas i stvorio je svijet oko nas sa uzrocima koje imamo, koji nam je dao, koji nam je naredio da slijedimo. Ali propisao nam je i određene odredbe putem zabrana, putem naredbi i sl. Zašto onda dovoditi u sukob klanjanje džume recimo sa radom na poslu? Nema razloga.
Apsolutno nema razloga. To s jedne strane. S druge strane, na skoro, pa preko 70 mjesta u Koranu, spominje se rizik i ibadet. Zajedno. Zajedno. Znači, da bi se ukazalo da je jedno povezano s drugim i da bi se ukazalo da naša nafaka, naš rizik, zavisi od Allahove odredbe, da se njemu molimo za rizik. Hoćete da kažete da ibadet kao sam po sebi donosi rizik. Donosi rizik. Samo na jednom mjestu Allah Đelešanu kaže šeitan vam obećava siromaštvo, e šeitanu ja idu kumul fakra, muruku bil faša. Naređuje vam siromaštvo i naređuje vam ružne stvari da radite. Povezuju se te ružne stvari razvrat sa šeitanovim plašenjem od siromaštva. I onda ljudi zbog tog siromaštva, straha od siromaštva koji mi šeitan plaši, radi stvari koje izlaze iz okvira što, onoga što je uzvišeni Allah Dželešanuhu propisao i onda čovjek može donekle da ide u krivom pravcu kada su u pitanju te stvari. Ali ne može dugo jer šerijat i stvaranje i kader se podudaraju. I kad se ide u oba pravca nema sukoba. Međutim, kad ideš u krivo, krivim putem, onda se ti u stvari sudaraš sa Allahovim stvaranjem, sa njegovim zakonitostima koje je stvorio. Na drugom primjeru možda će biti jasnije, a imamo ga danas u našoj stvarnosti. Primjer moralnosti i primjer strasti. Strasti su urođene u nama. I mi to ne možemo suzbiti. Kako kaže Ibn Kajim na jednom mjestu, to ti je kao rijeka koja teče. Ako ti zatvoriš jedan izlaz, izbiće na drugom mjestu. To se ne može suzbiti i nije ni propisano da se suzbije. Međutim, šta je propisano? Propisano je da se te strasti kanališu kroz određene propise. Kroz brak, konkretno. I ako te strasti kanališeš kroz brak, one će ti biti kao rijeka koja ti teče fino, lagano, navodnjavati sve što je potrebno, imaš jednu plodnu dolinu koja donosi lijepe plodove. Ako tim strastima pustiš preko granica šerijeta, onda će to biti kao poplava koja će ostaviti pustoš i ruševinu. Da. I onda ti imaš sredinu, ne možeš to suzbiti, jer ako to suzbijaš, gušiš u sebi tu potrebu, ona će na neki način izbiti, da li će nastranostima, da li ovim, da li onim, to je drugo. Izazvaće probleme druge vrste. Jedini izlaz je upravo ovo. Znači, Allahovo stvaranje koje nas je stvorio kao takve, propisao nam šerijat da to stvaranje iskoristimo kako treba. I onda nema sukoba. A ako se desi obrnuto svejedno, da li zastranjivanje u jednu stranu ili drugu, onda to donosi posljedice koje imamo danas, kao što su razne bolesti. I na to je upozoravao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je rekao, neće se u jednom narodu proširiti razvrat i nemoral, a da ih neće zadesiti bolesti za koje nisu znali ni oni, ni njihovi preci ranije. Znači, ovdje vidi, ali nije bitno to bolesti kazna. Ovo što hoćemo ovdje da povežimo je Allahovo stvaranje svega i ovoga svijeta ovako kako jest i stvaranje nas ovakvih kakvi jesmo i povezivanje sa šerijatom koji je propisao. Znači, on koji je stvoritelj svega, propisao je šerijat da ono što je stvorio ide u pravom pravcu, u pravom smjeru, gdje, bez štete za čovjeka, a da ima prave koristi od toga. Zastranjivanje u tome svemu donosi ovo probleme koje imamo mi danas. I zbog toga mi možemo tražiti rješenja lijevo, desno, gore, dole, ali ta su rješenja u stvari kao vatrogasna kola. Kad izbije negdje požar, šalje vatrogasce da ugase. Ali ne rješavamo problem u korijenu. Ne rješavamo problem tako da ne dolazi do požara uopće. Zašto bi dolazilo do požara? Da. Daj da to riješimo odmah, a upravo je u tome lijek. Povezati to dvoje, to je spas i sreća, a to će nam doći i ovdje, inšallah. Znači, Allah Dželešanu stvara sve i opskrbio je sve što je stvorio, svime što je potrebno
za njegov život. Profesore, u jednom od ranijih druženja ste spomenuli, među ostalog, a naslonio bi se na ovo što govorio, da je upravo, da kažemo, robovanje strastima, to koje se danas smatra jednim od najvećih problema kada je kada razgovaramo o tim vrstama robovanja kojima se ljudi predali. Posjetit ću naš gledalce samo kratko, znači da se nalazimo u serijalu Tahavijska akida, komentar na dijelo imama Tahavije o vjerovanju našeg imama Ebu Hanife i njegovih učenika. Družimo se sa poglavljem, odnosno u poglavlju smo iz oblasti Teuhida. Evo, profesor je upravo objasnio dio koji govori o stvaranju Allaha Dželešanuhu i o njegovoj potpunoj, znači, nepotrebnosti za nama stvorenjima i za svim onim što je Allah Dželešanuhu stvorio. I osim toga, ono što je posebno interesantno, da svi ibadeti koje je Allah Dželešanuhu propisao, u stvari su, da kažemo, na jednu ruku uzrokom povećanja naše nafake, a nikako nisu to da budu uzrokom da se ta naša nafaka umanje. Naravno. Korisni savjeti. Šta imam Tahavi dalje govori? Pa ovdje nam je još, ostalo nam je samo još da kažemo ovo bila hađe bez potrebe. Allah Dželešanuhu na to ukazuje u jednom ajetu: Ja ihu nas entumul fukarau ilallah. Wallahu huvel gani. O ljudi i džini, vi ste ti koji ste potrebni Allaha Dželešanuhu, a Allah je neovisan o vam. Znači, mi kažemo i svi naši ibadeti i sav naš trud i ovo ostalo, to je zbog nas. Allahu Dželešanuhu to nije potrebno. I mi to značenje imamo u hadisu kog bilježi ima Muslim u svom sahihu, u kome stoji da je rekao hadis kuci, u kome stoji da je rekao Allah Dželešanuhu: O ljudi i džini, kada bi svi vi bili kao što je srce najboljeg među vama, to ne bi povećalo moju vlast i ono što ja imam nimalo. A kada bi svi vi bili kao najgori među vama, čovjek najgorijeg srca među vama, koji se ikad pojavio, to ne bi nimalo umanjilo moju vlast i ono što ja imam. To govori o Allahovoj neovisnosti. I čovjek ne treba da se uopće oholi i da smatra da ako je nešto uradio za vjeru ili ako je nešto uradio od vjere, da je sad uradio nešto Bog zna. Sve što si uradio, uradio si zbog sebe, za svoje dobro. Kao što u nastavku tog hadis kucija kaže: Ja ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum, o robovi moji, to su samo vaša djela koja su zapisana, koja vam ja pišem. Femen veđede hajran fel jahmedillah. Ko zatekne dobro na sudnjem danu, neka zahvali Allahu. Omen veđede gajra dalik fele lumen nila nefseu. Ako nađe nešto drugo, neka kori samog sebe. Znači, to su vrlo bitne poente kada mi govorimo o onom dijelu vjerovanja u Allaha Dželešanuhu koji se tiče nas, našeg ibadeta i onoga što mi radimo. Dalje, imam Tahavi nam govori o tome, o vjerovanju u Allaha Dželešanuhu i kaže nam da je mumitun bila mehafe, ba'ithun bila mešaka. Usmrćuje koga hoće bez straha i proživljuje kad hoće bez teškoće. To su također osobine uzvišenog Allaha Dželešanu, kojim nas imam Tahavi uči, da Allah Dželešanu usmrćuje i da oživljuje bez teškoće, a usmrćuje bez straha. Zašto ovdje imam Tahavi spominje bez straha? Spominje zbog toga što kada je u pitanju narod jedan koji je Allah Dželešanuhu uništio, Ad, pa Allah Dželešanuhu kaže: وَلَا يَخَافُ عُقْبَهَا, kad ih je uništio, i ne boji se zbog toga što ih je uništio kao posljedica i toga. Ne? Sva stvorenja, kada skrenu s cilja zbog čega su stvoreni, kod Allaha Dželešanuhu gubi vrijednost. Vrijedna su dok Allah Dželešanuhu, dok znaju za Allaha Dželešanuhu. I Allah Dželešanuhu im daje priliku. Ali onog trenutka kad skrenu, subhanallah, onog trenutka kad skrenu, gubi vrijednost. Šta je dokaz za to? Dokaz zato su drevni narodi o kojima Kur'an govori. Znači, Nuhov narod
dok ih je Nuh alejhiselam pozivao. Znači, zemlja tada u to vrijeme, kako se spominje u izvorima, bila je naseljena potpuno, cijela zemlja. I zbog toga je kao kazna potop bio opći. Nije ostavio pedla zemlje suhe. Nego sve. Sve. Znači, možda su milioni ljudi. Ali u cijelom tom haosu, ono što je bilo vrijedno od tog ljudi, oni koji su vjerovali u Allaha dželešanu, spašeni su. Sačuvani su. I tako u svakom narodu. Oni koji su vjerovali u poslanike, koji su obožavali svoga stvoritelja, bili su na ovaj ili na onaj način spašeni. A oni što nisu, što su odbijali vjerovati u Allaha i što su nastavili da žive raskalašenim životom, bili su uklonjeni. I tako do sudnjih dana. Poslanik sa selem to značenje on ukazao naime na njega u svojim hadisima u sudnjem danu. Pa je rekao, kako bilježi ima Muslim, neće nastupiti sudnji dan sve dok se na zemlji bude govorilo Allah, Allah. Znači, kažu učenjaci, nije cilj da spominju Allah, Allah, nego bit će vidovi ibadeta robovanja Allahu dželešanu. Dok bude bilo kakvog vida robovanja, ljudi će ostati. Kad ne bude toga... Završeno, nema cilja, nema svrhe. Jeste malo prema spomenuli onaj ajet kada Allah dželešanu kaže stvorio sam i džinove i ljude da mi budu u ibadetu. To je cilj, to je svrha. To ti je isto kao slično, Allahu pripada najljepši, najuzvišeniji primjer. Kad imaš neku stvar, neki aparat i slično, on više ne služi srci. Čim ne služi srci, gleda se čovjek da ga se kutarše. Tako je, gotovo, idemo dalje. I zato na više mjesta Allah dželešanu prijeti ljudima i govorim da će zamijeniti. Znači, novim generacijama. Ako nećete vi doći ljudi koji će vjerovati, koji će on voljeti, koji će njega voljeti i tako dalje. Znači, to je Allahov zakon na ovoj zemlji. Profesore, na ovu temu, možemo li spomenuti, možemo li dovesti u vezu sve učestaliju u pojavu da ljudi koji nisu bivali muslimanima, sve češće i češće u posljednjem vremenu širom svijeta se vraćaju islamu, a da s druge strane muslimani koji jesu rođeni u islamu i odrasli, nažalost, zaboravljaju, da kažem, postulate svoje vjere. Može li se dovesti, ima li sličnosti između ovoga što spomenuli i ove pojave koje je danas? Pa nema sumnje. Allah dželešanu svoju uputu nije ograničio ni na jedan narod. Odabrao je Božijeg poslanika Muhammeda sa selem od Arapa, ali je odredio da bude cijelom svijetu poslanik i pouka i uzor. Bilo ko da ga prihvati, svejedno, ko bi pomislio recimo u prošlom vremenu da će Tatari, posle onoga što su uradili, ponijeti perjanicu islama recimo u jednom periodu ljudskog rada. Pa Turci u svoje vrijeme Osmanlije ponijeli su perjanicu islama, nosili je vijekovima. Nisu Arapi, nisu imali veze, ali su ponijeli, prihvatili to. Ko će ponijeti ponovo, vidjet ćemo. Sve u Božjim rukama. Ali iz hadisa Božjih poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori o predznacima sudnjeg dana, jasno se može vidjeti i naznačiti da će muslimani ponovo uspostaviti ono što su izgubili od hilafeta i od ostalog svega i slično, prije pojave Mehdije. Evo, kad smo već, to je, možemo to nazvati digresija, kako vi to nazvate? Možemo kratku digresiju. Imamo još nekih desetak minuta, pa nadamo se da ćemo uspjeti obratiti ovo. Mnogi ljudi pretjeruju po pitanju Mehdija, očekuju nešto preveliko od Mehdija. Mehdi će biti na zemlji vladati 7 godina. Zar neko očekuje da će on moći napraviti nešto više od onoga što je napravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ne. Nego kažu naši učenjaci, to je čovjek, halifa, kome će muslimani od uleme do najmanjeg čovjeka pripremiti sve da bude halifa. Znači, muslimani toga doba vratit će se sebi, doći će sebi, uspjet će ulema da dostavi čist nepatvoren islam, što značenje i slično, i onda će oni pokrenuti sve to i on neće ustoličiti sebe. Njega će postaviti za halifu. Znači, ne treba pretjerivati po tim pitanjima muslimani, jer, pazi, ovdje ima jedna stvar vrlo bitna.
Mi nismo ummet koji čeka spasitelja. Mi smo ummet kome je dat spas, a ne spasitelj. Velika razlika. Velika razlika. Mnogi ljudi, narodi čekaju nekoga. Da li čekaju mesiju ovoga, mesiju onoga? Ne. Mi smo ummet kome nije dat spasitelj, nego dat spas u Kur'anu i u sunnetu. To nas je sve navelo upravo ovo o čemu govori Imam Tahavi. Mumitun bila mehafe. Ba'isun bila mešak. Proživljava bez teškoće. Proživljenje je istina i Allah Dželešanu će proživjeti stvorenja onakva kakva su bila prije. Proživjet će ih bez ikakve teškoće. Kao što ih je prvi put oživio, tako će ih i drugi put proživjeti. Prvi put je bilo iz ničega, a ovaj put? Ovaj put bit će znači, ponavljanje, odnosno, iako kažu naši učenjaci, za Allah Dželešanu ne možemo reći lahko i lakše, ali spominje se u Kur'anu zbog ljudi da im se približi to značenje, da Allah Dželešanu kaže وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, da je Allahu i lakši i drugi put, znači po našim nekim mjerilima, ako da Allah Dželešanu je lahko i prvi i drugi put. Zatim imamo ovdje još, gdje nam Imam Tahavi kaže, spominje nam jedno pravilo. Nakon svih Allahovih imena, osobina koje je spomenuo, jedno pravilo koje je vrlo bitno. Sva Allahova imena i njegove osobine su od uvijek i za uvijek. Nema stečenih osobina novih. Ne. Imam Tahavi nam ovdje navodi primjer. Allah Dželešanu je imao ime stvoritelj i prije nego što je stvorio stvorenje. Nije dobio ime stvoritelj, nije nastalo ime stvoritelj nakon stvaranja. Ne. Od uvijek i za uvijek. Isto kao što je, evo, navodi nam drugi primjer Imam Tahavi, Allahova osobina da oživljava umrle prije nego što ih je oživio. Još nisu oživljena stvorenja. Čeka se sudnji dan. Ali osobina da oživljava umrle, tu je. Od uvijek i za uvijek. To je naše vjerovanje kada je u pitanju Allah Dželešanu, njegova imena, njegove osobine i njegova djela. One su od uvijek i za uvijek. E ovdje sad ima jedan problem koji spominju, gdje su se čak neke sekte oblikovale, formirale po tim nekim pitanjima. Pitanje Allahovog djela, što Allah Dželešanu radi, kao što recimo govor ili stvaranje i slično. Pa su neki pokušavali, kažu, pošto su Allahove osobine od uvijek i za uvijek, kažu da ovo, negiraju Allahova djela. Postupak, to su sifatul fijel zovu se. Mi kažemo, nima smetnje, recimo Allah Dželešanu, njegova osobina je da govori od uvijek i za uvijek. Stvara od uvijek i za uvijek. A to što je u određenom trenutku nešto stvorio, to nije uopće da se, ne kosi se sa tim ubjeđenjem da je njegova osobina stvaranja od uvijek i za uvijek. U određenom momentu, ako je nešto stvorio, to ne remeti taj koncept i to pravilo da su Allahu Dželešanu osobine od uvijek i za uvijek. One su od uvijek i za uvijek i on stvara i oživljava i usmrćuje u određenom momentu kad hoće, šta hoće, u obliku u kojem hoće. E sad, ako imamo vremena još na jedan problem odgovoriti, naći odgovor. Taman toliko nam je otprilike i ostalo. Eto, kada je u pitanju usmrćivanje, u Kur'anu se nekada pripisuje Allahu Dželešanu direktno, a nekada se pripisuje izaslanicima, to jest melecima, a nekada se pripisuje meleku smrti. E sad, može biti ovako kad čovjek čita, recimo nekad ajete kur'anske, kako to povezati troje? Pripisuje se Allahu Dželešanu
usmrćivanje duša, zato što je on taj koji to određuje i koji naređuje to. Bez njegove dozvole to ne bi bilo ni izvoljeno. Ne može ništa. Pripisuje se meleku smrti zato što je on taj koji radi to, izvršava tu naredbu. Melek smrti. A pripisuje se melecima i zaslanicima zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio da sa melekom smrti dolaze meleci milosti ili meleci kazne, zavisi kakav je čovjek. I čim melek smrti, kako se u hadisu spominje, izvadi dušu iz tijela, prihvataju je meleci milosti ili meleci kazne, zavisi što je. Uopće se melek smrti ne zadržava više s tom dušom. Samo je izvadi i prepusti je dalje melecima smrti. I zbog toga u nekim ajetima spominju se meleci i zaslanici Allahovi, to su meleci milosti, odnosno kazne. Meleci kazne, melek smrti koji vadi dušu, a Allah Dželešanu je taj koji to naređuje i određuje u kojem trenutku, na koji način i u kojem obliku. I ono što se još spominje u komentarima ovdje u vezi sa ovim je, jeste da je smrt u stvari po islamskom učenju nije nešto. Nije ni štavilo i praznina, nepostojanje. To je možda malo teže za shvatiti. Naime, Allah Dželešanuhu kaže الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتِ. On je taj koji je stvorio i smrt i život. Znači, smrt je stvorenje. Smrt nije ništa. Smrt nije nepostojanje, ništavilo. Kao što ima kod filozofa ubjeđenje. Smrt, to je u stvari ništavilo. Ne. Smrt je stvorenje. Kao što je i život. Kao što je i život. I zbog toga po islamskom vjerovanju smrt kao pojam, to je nešto. Postojanje, znači, nije nepostojanje. I zbog toga će na sudnjem danu, kako se spominje u hadisu, biti uobličena u velikog govna i bit će zaklana i bit će rečeno vječnost, nema više smrti. I bilo koji način smrti, svejedno da li saobraćajna nesreća, ubistvo, samoubistvo ili prirodna smrt, sve je to dio Allahovog kadera i to je smrt. A suština smrti, kako kažu naši učenjaci, je rastajanje, potpuno rastajanje duše od tijela. To je smrt. Postoji rasprava oko toga, o definiciji smrti, pa filozofi kažu ništavilo, nepostojanje. Ne, iz ajeta se, iz hadisa može razumjeti da je smrt postojanje, da je to stvorenje koje postoji. I da je to u stvari suština toga je da duša u potpunosti napusti tijelo. Jer veza duše sa tijelom ima nekoliko oblika. Ima oblik još na ovom svijetu i u snu, recimo, napušta dijelom, ali ostaje veza sa tijelom. Ali se vraća. I smrt, to je napuštanje potpuno ovog tijela, duša potpuno, u potpunom obliku napušta tijelo. Kako, na koji način, mi to ne znamo. Duša spada u gajb. I šta je to duša u stvari? Napušta tijelo potpuno i posle proživljenja spaja se s tijelom potpuno do te mjere da ne može umrijeti. Nema više rastajanja duše sa tijelom. Prema tome, kad bismo definisali šta je to u stvari smrt, smrt je rastanak duše, vađenje duše u potpunosti iz tijela. A šta je duša, kakva je duša, bit će posebna priča o tome, inša Allah, uz Božju pomoć, pa ćemo vidjeti šta možemo dokučiti iz Kur'ana i hadisa o nekim osobinama duše, iako ne možemo ući u suštinu duše. U svakom slučaju, danas smo bogati za nekoliko pogleda, za nekoliko saznanja novih iz ove oblasti. O Allahu jednoći, profesore, vama hvala. Poštovani gledaoci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Tahavijska akida. Siguran sam da ste uživali u ovim prelijepim primjerima i ovim postulatima koje je uvaženi profesor iznio, a kako nam je Imam Tahavi prenio vjerovanje našeg imama Ebu Hanife, odnosno vjerovanje ehlusunetskih učenjaka islama. Hvala vam na pažnji i assalamu alaikum.